autor dr. Tomislav Đuracović. Štovano slušateljstvo, dragi prijatelji, moja večerašnja zadaća je kratko pojasniti kako i zašto sam se prihvatio pisanja ove i u duhovnom i u fizičkom smislu uistinu vrlo opširne i bremenite knjige. No, dozvolite mi da počnem sa prekjučerašnjim razgovorom i pitanjem jednog mladog intelektualca iz Dubrovnika. Mladić mi se prvo predstavio, kaže, izgubio je oca u domovinskom ratu, a sa zahvalnošću ističe da se njegovoj obitelji financijski pomagao preko 9 godina i mi usićeno priča kako je moju knjigu pročitao već 2 puta, odnosno da namjerava za vrijeme godišnjeg odmora još jednom pomno i u miru sve ovo prostudirati, a onda mi pred kraj razgovora pomalo sramežljivo priupita: poštovani doktore, kad bi mogli birati još jednom živjeti, bili opet odabrali ovakav tijek života? Gospodo draga, ja u ovoj knjizi jesam autentični svjedok, ali energično odbijam da se srčika ove bogate kronike reducira samo na moj život. Ukazao imena, i to i bez mene i bez moje obitelji, spominje se točno 1050 imena, a to je jedna čitava plejada individualnih sudbina i života koje su svojim pozitivnim i negativnim karakterim, nabojima zračili na mene kao mladog čovjeka, ali ažurnog letopisca ili pedantnog zapisničara svih tih ljudskih i društvenih gibanja, a koja se kao uzročno-posljedične silnice doticale vizionarstva moga, moje osobe i moga životnog cilja. A moj životni cilj, ja sam izuzev možda mladenačkog vizionarstva, imao uvijek jednu određenu definiciju: slobodna i suverena međunarodno priznata Hrvatska država. Ja tu neobičnu povorku lica i događaja nudim čitatelju, i to u 6 preglednih dijelova knjige u kojima svatko može gotovo ciljano pratiti protok vremena i događaja, a posebice bogatog obola koja je moja generacija pridonijela na oltar hrvatske slobode i nezavisnosti. U ratu prije rata Jugo ubojice smaknuše preko 40 mojih dobrih prijatelja, suboraca i znanaca. I sam sam nekoliko puta Božijom voljom iznio živu glavu. Slobodna i demokratska Europa neimarski je gradila čvrste pravne kaveze i koridore za nas hrvatske emigrante. Meni tako, a istina Bog, bez stvarnog povoda i razloga 2 puta zabraniše: prvo, svaku političku djelatnost gdje između 5 podzabrana, citirat ću vam samo pod točkom C, citat: zabranjuje vam se aktivno i pasivno vršiti političku djelatnost uperenu protiv jugoslavenskog državnog uređenja, vlade te države ili njenih predstavnika i ureda. I nastavljaju: boravak vam se ograničuje na grad Minhen. Zabranjeno vam je izbivanje izvan navedenog područja bez izričite policijske dozvole. A sigurnosti radi pod točkom 3 naređuju obvezno policijsko dnevno prijavljivanje. 2 takve zabrane, kako onu prvu posle Titove smrti 1980. godine, tako i onu drugu, a u vrijeme održavanja zimskih olimpijskih igara u Sarajevu 1984. godine, oni obrazložiše sumnjom da bi Tomislav Đurasović mogao izvesti terorističke akcije, a kako bi svjetsku javnost upozorio na ciljeve hrvatske borbe. Kraj citata. Skoro 20 godina nisam smio stupiti na tlo tada neutralne Republike Austrije, naše KVMK maćehe,
i majke mnogih naših vojnih i političkih poraza. Naravno da i o tome pišem u knjizi, ali ja ne zaboravljam obznaniti i originalni popis mojih suboraca ili supatnika, ako hoćete, od 151 Hrvatice i Hrvata kojima je također zabranjeno ući u Austriju. A samo poradi toga smo se zauzimali za samostalnu državu Hrvatsku. Koje bi sramote za Europu, ali Europa kao tada, tako ni danas, nije imala stida. Ona je čuvala global, čuvala Jugoslaviju, političku i stvarnu tamnicu Hrvata, kao i svih drugih, naravno, nesrpskih naroda. Bilješkama o tim olovnim vremenima ja ne dociram, ali logično je i ljudski da sudim i prosuđujem i o sebi, ali zasigurno i o ljudima i o događajima koji su me okruživali. Sud jest vlastit i subjektivan, ali činjeničan i objektivan. Stoga sam smatrao i smatram svetom zadaćom i obvezom i mene i moje generacije ispovidjeti i podastrijeti mlađim naraštajima sve naše iskustvo, kako bi se oni lakše pripremili za tešku i odgovornu zadaću koja ih očekuje kod preuzimanja budućnosti Hrvatske i hrvatskog naroda u svoje ruke. Ispovediti im se i predočiti im, evo, tako je živio, patio i borio se hrvatski narod, prinoseći nesebično svoj obol na žrtveni hrvatske slobode i nezavisnosti. I nikakvi ideološki, politički ili ekonomski interesi, nego samo i izričito naše domoljublje, bijaše naša najjača silnica i poveznica, kad onako zajednički i pregalački krenusmo na ostvarenje naše stoljetne ideje i našeg najvećeg cilja na uspostavu slobodne i suverene države Hrvatske. Tim trnovitim putevima podočastili su Hrvati desetljećima, i to kako oni u domovini, tako i mi u tuđini. Ipak, mi, izvan domovinski Hrvati, vrati smo se obogaćeni tegobnim i gorkim iskustvom tuđine, extra Croatiam non est vita, ili ti izvan suverene Hrvatske nema na života. Hvala vam. Informacije Maksimiru, institucije gdje se večeras bilo predstavljeno knjige i ravnatelja koji, ovog centra koji nije bio u mogućnosti da pristoje ovoj tvojoj večerašnjoj promociji. U ime predavača, uzet ću slobodu u ime predavača, a i u ime večeras prisutnih dama i gospode, hvala najljepša što ste nam omogućili ovo jedno izvanredno druženje. A sad svima vama poziv u ime autora i u ime organizatora, gdje je gospodin imenjak i prijatelj Tomislav Mičić odradio veliki posao. Možemo se sada družiti sa autorom i apeliram da sve vas koji niste kupili njegovu knjigu, da je možete večeras kupiti po povoljnoj cijeni, o specijalnoj cijeni 150 kuna. Hvala najviše na pažnju.